Islam nam je govorio da je desna strana redova više blagoslova nego lijeva, tako da bi desna strana trebala biti napunjena prvo. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü la ilahe illallah, eşhedü Muhammeden Resulullah. Hayal seda, hayal feda. Kad kâmeti selatu, kad kâmeti selatu. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Okay, Assalamu alaikum. So we will start with the second session, the afternoon session. And again we will start with a recitation from the Holy Quran. I request this time Mufiza Rahman Sahib to recite the portion of the Holy Quran. Assalamu alaikum, počinjemo sa drugim dijelom naše sesije i ovaj put ću zamoliti našeg brata Mufizu Rahmana da prouči nešto iz Kur'ana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم
منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Jazakumullah. The Bosnian translation will be read by Eveldin Hajdibulic. Bosanski prevod od strane Elvedina Hadžibulića. Assalamu alaikum. Kad su vjernici pozvani Allahu i poslaniku njegovom da on presudi između njih, njihov jedini odgovor je: mi smo čuli i pokorili se. I oni su ti koji će napredovati. A onaj koji se pokorava Allahu i poslaniku njegovom i boji se Allaha i strahuje, oni su ti koji će biti uspješni. I oni se čvrsto zaklinju Allahom da će sigurno, ako im ti narediš, izaći. Ti reci: ne zaklinjite se. Pokorite se na dobro poznat način. Sigurno je Allah uvijek obavješten onome što vi radite. Reci: pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. A ako se okrenete, na njemu je dužnost ono što je stavljeno na njega, a na vama je dužnost koliko je stavljeno na vas. A ako mu se pokorite, bit ćete upućeni, a poslanik je dužan samo da jasno dostavi poruku. Allah je čvrsto obećao onima od vas koji vjeruju i čine dobra djela, da će ih on sigurno odrediti halifama, nasljednicima na zemlji, kao što je odredio halifama one prije njih, i da će im on učvrstiti njihovu vjeru koju on odabrao za njih, i da će im on nakon straha njihova u zamjenu dati sigurnost. Oni će obožavati mene i neće nikog meni pridruživati. A onaj koji bude nezahvalan poslije toga, pa to su oni koji su neposlušni. I obavljajte namaz i dajte zekijat i pokoravajte se poslaniku, da vam bude pokazana milost. Jazakumullah. Thank you very much.